Opušteno kupujte i ovog vikenda od 7. do 9. juna. Izdvajamo pileći file 4,99, jogurt Lazine 86 centi, 365 šećer samo 59 centi, plazma keks 2,99, finiš tablete za suđe 11,99. A osim toga vas očekuje i nova akcija sa poklonima. Sakupljajte pečate, dobijajte poklone sve do 13. juna. Posjetite nas Maxi i Tempo.